nakon što je Financial Times proglasio Vojvodinu za najuspešniju evropsku regiju u privlačenju stranih investicija. Mnoge veoma razvijene evropske regije žele saradnju sa nama. Lombardija je ubedljivo najrazvijenija provincija u Italiji i jedna od četiri najrazvijenije regije u Evropi. Ona proizvodi četvrtinu bruto društvenog proizvoda Italije i mi smo se dogovorili danas da ćemo sarađivati u oblasti malih i srednjih preduzeća, u oblasti razvoja industrije, razmene tehnologija, ali i u oblastima zdravstva, obrazovanja. Uspostavit ćemo saradnju između univerziteta, uspostavljena je već saradnja između instituta u Kamenici i jednoj od njihovih prestižnih bolnica i u buduće ćemo kroz ovu saradnju razvijati kapacitete da privučemo investitore iz Lombardije, jer mi već imamo investitore iz Lombardije koji su poznati i prepoznati u Vojvodini kao pouzdani investitori koji zapošljavaju veliki broj ljudi. Danas smo imali priliku i da realizujemo Dan Vojvodine na Expo 2015, sajmu koji je u ovom trenutku svetska tačka u kojoj se sabiraju svi oni koji se bave proizvodnjom hrane. U Vojvodini 43% industrijske proizvodnje jeste proizvodnja prehrambene industrije i zahvaljujući ovoj prezentaciji želimo da privučemo što više investitora i da realizujemo ovakvih saradnji kao što sarađujemo sa Lombardijom od danas. Velika je stvar, zaista je stvar prestiža da sarađujete sa jednom od četiri regije koja predstavlja pokretačku snagu cele Evrope.